mesto i onda nastavio u Plzenu da briljira. Adilović i Selimović ponovo tu na desnoj strani pokušali nešto iskombinovati, ali izgubljena lopta, nekako se osjeti da nedostaje podrška. Evo sada dobre prilike! Evo prilike! Jo, tamo je bio Ipak izblokiran je, čini mi se Eldar Hasanović. Samo naterao Kelly na ovo. Tekl koji ima jedan meč za Češku. Šteta Hasanovića, zaista mislim da je mogao ozbiljnije ugroziti gol Plzena, da je uspio šutirati, ali bit će još prilika. Horvat izvodi korner. Dobre. Kako izgledalo je da je dobro. I ovo je bila praktično najveća prilika za Plzen do sad. I odmah šta se dešava u fudbalu? Nakon dva dobra napada Želje, evo Adilović je tu izbacio loptu glavom, ona je prošla Selimovića, ovo je moglo gadno da se završi po nas, a šutirao je Darida, najskuplji igrač Plzena. Ima 22 godine, a verovali ili ne, igra već 23. utakmicu u Evrokupovima i postigao je... Sada može biti opasno. Zeljković tu na desnoj strani, novi fudbaler došao iz Banja Lučkog Borca, lijepo je ispratio. Horvat, opet slobodnog prostora, tu ima. Brani Adnan Hadžić. Ne sme se dopuštati ovaj slobodan prostor, tačno se vidjela ova rupa koja je napravljena i koja je omogućila novi udarac. Evo vidite tu moment kada Horvat dodaje loptu i onda je Nikoga nije bilo, tu su tri igrača u vezi koja moraju biti. Hasanović. Odlična reakcija. Petržela je za sada dobro zaustavljen, ali vidite da igra sa brojem 8. Limberski redovno ima dosta prostora kao i Horvat. Petrželu smo fino isključili iz igre i on se ne vidi toliko, boga mi Kolar. Tekl je jednom bio u nekoj situaciji. Zgubio je loptu Selimović, ali bravo Hadžić. Evo sad je prvi put pušta Petržela. Hadžić odličan, Vrba sve nervozniji. Ovo je jako dobro za samopouzdanje Adnana Hadžića koji debituje znači na evropskoj sceni. Ovdje vidite pogrešio Selimović i onda je dobio tu Petržela ni kriv ni dužan lopti. Ovo je zapravo treći put. Eto, čini se bar za sada da je to pun pogodak. Napominjem da je Benjamin Čolić, mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine, bio standardni desni bek. Ovo bi sada moglo biti opasno. Prilika je, brani Hadžić stajno. Četvrta strašna odbrana Hadžića koja unosi strašnu nervozu u 49-godišnjeg Pavela Vrbu. Ovo je tekl, to je mladić koji je postigao 2 gola u 4 prethodna meča u Evrokupovima, ima 22 godine, ali nije prvi pik. Prvi pik je Marek Bakoš, tako da je tekl prinudno dobio šansu. Na Željezničar 0-3 upisao svoj prvi nastup za Željezničar. Interesantno, ovo mu je tek treća utakmica za ekipu Željezničara i eto, treća već u Evropi. Evo sada Zeljković ispao, ali će li uspjeti Hadžić do te lopte? Loša reakcija Hadžića. Ponovo je tekl, treći put bio u šansi, dobro je. Sreća da je to Tomić nekako iznosi. Prva loša reakcija Adnana Hadžića, čini mi se, na ovoj utakmici. Nije lijepo izboksovao. Može li Tomić, Horvaca? Opravdan strah, ali za sada najbitnije da je 0-0. Naravno, evo Kolara kojeg zaista nismo mnogo vidjeli, a jedan je od boljih igrača Plzena. Da, rekli smo brojke. Novi centaršut. Evo prilike, nije bilo sada. Kakva odbrana Hadžića. Pa za 10. Kakva odbrana Hadžića, fenomenalno. Svaka čast Adnanu Buši ako je on odlučio da Hadžić umjesto Lončarića dobije priliku. Jo, kako brani Hadžić. On je zaslužan što je sada stoji 0-0, definitivno 3-4 fenomenalne 100% prilike Adnan Hadžić je odbranio. Sjeća se da su Lava Jašina zvali Crni pauk je. S obzirom kako je dobro branio. Svaka čast, maestralno. 9-0 u kornerima. Biće novi centaršut, ali loša je bila i reakcija odbrane Želje, ali na sreću pored gola. Igrao za Sarajevo. Oni 2007. godine kada su napravili veliku pobjedu u Genku, kada su savladali tada belgijskog aktualnog prvaka, otprilike je bila ista konstelacija snaga, svi su mislili da će Genk. Evo možda prilike Tomić 0-1! Tomić 0-1! Vodi Željezničar, Tomislav Tomić! Prvi udarac praktično u okvir gola. Kakva bomba nakon 5 minuta! Pogledajte, erupcija oduševljenja! Tomislav Tomić vodi Željo. Tomislav Tomić. Ko je to rekao da će Željo da izgubi ovu utakmicu ubedljivo? Jamak sjajno je ovdje našao. Pa nisam bez veze hvalio Jamaka.
fantastično odigrao i onako u prvom poluvremenu 22-godišnjak iz Mostara, odličnu utakmicu, oduzeo je mnogo lopti i bivši član Širokog Brijega i Goška postiže pogodak za vodstvo željezničara od 1:0 za U21 reprezentaciju Češke. 11 utakmica je postigao 6 golova, klasičan napadač. Kako je ovo dobra prilika bila. Sreća prati hrabre, moramo biti sreće definitivno, a i bilo je, ne mogu se žaliti igrači i navijači željezničara, ali ostaje 0:1, što je najbitnije. Kolar, dobra prilika, malo pored stative. Škaljić inače dugo nije imao utakmicu, znamo da on jedno vreme bio bez kluba i odlično igra, kao što se ga Vedo pohvalio nakon Olimpika. Da, recimo Asim Škaljić je igrao sa Sionom na Bayer Areni protiv Bayer Leverkusena u okviru Kupa UEFA. To dovoljno govori koliko jaka utakmica u nogama ima Škaljić. Odlični Hadžić, ponovo boksa i kakva nesreća. Bukvalno od bica, samo je postavio nogu jedan fudbaler nakon što je dobro izboksovao Hadžić. Nažalost 1:1. To je Čišovski koji je u prvom poluvremenu imao onu jednu bombu sa 16 metara, 33-godišnji Slovak koji je inače postigao 7 golova do danas u Evrokupovima. Horvat je izveo korner i jednostavno u jednom momentu je moralo to da se desi. Da vidimo, da, to je odmah bilo. Nije bilo ni ofsajda, šteta prava. Kerla je ostao tu kao posljednji igrač, čini mi se. Nema se šta zamjeriti, Hadžiću nema veze, 1:1. Željo je postigao gol i jednostavno Plzen je posle toliko za nas, poštovani gledalci. Plzen 1, Željo 1. Hadžića, novi centar, šut po zemlji, brani Hadžić! Ovo je ono što smo najmanje priželjkivali, ekspresan preokret Plzena kroz 3 minute. Kakva šteta nakon ponovo sjajne intervencije Hadžića, ali ne može sam Hadžić. Gdje je bila odbrana? Pitamo se Kolar, eto, potencirali smo da ga nije bilo praktično prvih 45 minuta. Evo je ovdje još jedno, pa dvojica igrača su sami bili na prvim igračima da možda pokušaju po desnoj strani, obzirom da je Zeljković u prvom poluvremenu pa skoro bio i neprelazan. Wagner. Nažalost 3:1. Niko nije izašao da izblokira Kolara. Hadžić nije imao šanse, čini mi se, da ovo odbrani. Čovjek koji se fantastično postavlja u čitavom toku utakmice. Evo pogledajte ovdje, niko na 20 metara da izblokira. Da, Wagner je lagano ovo asistirao, čovjek koji je ušao u igru Kolaru. I upravo ono što smo potencirali, dakle u prvom poluvremenu Česi ništa nisu mogli kroz sredinu, uglavnom su to bili centar šutevi sa krila, a evo sada, nakon što su probili tu sredinu koja je bila dosta zgusnuta u dosadašnjem toku utakmice, Kolar postiže pogodak za 3:1. Horvat požuti. Prvi žuti karton za igrače Plzena. 78. minut. Kao kula od karaca za 13 minuta, neverovatno. Kapitensku traku preuzeo Nermin Jamak koji sada izvodi ovaj prekid. Nastavlja se napad Želje. Šansa! Gol! 3:2! Gol! Selimović! Sjajno! Dovede se! 3:2, bravo! Sjajno! To Željo, to! 3:2! Yes! Traže prekršaj nad golmanom Chelsea, ali nema ništa od toga. Evo ovdje vidite, sjajno je, čini mi se, Sadiković vratio mu loptu mladi. Onda glavom. To Selimović. Rijad Bajić, da, Sadiković je vratio, čini mi se, Rijad Bajić glavom. A Sverne Selimović pogodio, eto čovjek koji je ušao prije minutu i asistirao. Da. Dva klinca u akciji, Sadiković. Sjajan odgovor željezničara nakon ovog trećeg pogotka Plzena. To Amare, to Verne Selimović 3:2. Evo tu i pomoćnika Minića. Kakvo drugo poluvreme. Treći gol u karijeri Vernesa Selimovića u Evro. Neće biti corner out, mi nismo dobro vidjeli, na sreću. Naravno. Ovo je opasno, Horvat je sam ostao, kako su ovo... Spašeno! I gol!
kako su ovo dopustili, nevjerovatno, kakva početnička greška odbrane željezničara. Ovo je ponovo podsjetilo na Maribor, nažalost. Nevjerovatno da je Horvat sam bukvalno ostao na 5-6 metara. Mislili smo da se željezničar izvukao iz ove situacije, neverovatno. Evo Horvata. I onda ovdje Herla spašava, lopta se odbija od Hadžića i onda naleće Rajtora, ali čini mi se da lopta nije pipnula Wagnera. Da je ovo gol Rajtora. Da jeste, ne bi bio offside. Da. Pogledajte, sam na 5 metara je ostao Horvat. Nevjerovatno. Evo ovdje pušta Kolar, pušta Wagner i defanzivac Rajtor, ali daje gol. 4-2. Kakvo drugo poluvrijeme, 0-0 na poluvremenu, 6 golova u drugom poluvremenu. Ovo stvarno ko da je vaterpolo u drugom poluvremenu, ali nakon udarca Rajtora, ali ni kriv ni dužan i eto, ali definitivno ova odbrana Plzena je ranjiva, pa i ako ostane ovako, što da ne napasti. I evo Bučan, šutiraj se! Evo gola! Kakva utakmica! To je ta šutna odbrana Plzena! Bravo majstore! To Željo! To je ta šutnja odbrana Plzena. Pa rekao smo, Medo, rekao smo 4-3. Kakvu utakmicu gledamo. 7 komada. Sjajno je Jamak se tu ispružio koliko je mogao. Bravo Bučane, drugi gol za Sarajliju u karijeru Evrokupojima. Pustio ga je ovdje da šutira. I Bučan je to iskoristio. Sjajno, 4-3, ne da se željezničar. Bravo Željo, svaka čast. Da su u prvom poluvremenu padali golove, ovdje je moglo bude 6-6 rezultat. Ajmo možda i po četvrti majstori. Evo udarca, kako je to dobro bilo. Ostaje 4-3. Rijad Bajić, rekao sam, dečko koji ima strašnu ljevicu na mediteranskim igrama i postigao 2 euro gola. Armin Hodžić će ući u igru. 1. Izbacuje Sadiko. Ništa, idemo, Željo ide utorak po prolaz. U treće kolo kvalifikacije za Ligu šampiona. Evo, može se. 3 komada timu koji je igrao osminu finala Evropske lige, koji je pobeđivao renomirane timove. I to 3 gola za poluvreme. Sad što si rekao, Vedo, što se odbrane tiče, vidjet ćemo. Ali Manijaci su stvarno zaslužili, tako verni navijači, jedan prolaz. Prošle godine Sarajevo dobilo Levski, to je bio veliki uspeh za BK fudbal. I evo, gotovo je. Bravo Željo, bravo Amare, bravo momci. Rezultat koji bi definitivno, mislim, svako od nas potpisao prije same utakmice. Fenomenalna utakmica, 2 apsolutno različita poluvremena, 0-0 u prvom pa 4-3 u drugom. Možemo biti zadovoljni, evo vidite i strijelce. Golovi su pali